Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون إكاد إن بود رچنو نمويت نرد po zemlji sijati, oni kažu mi samo red uspostavljamo. Mi smo govorili nešto o ovom ajetu i spomenuli smo, znači, da se on odnosi na munafike i došli smo do riječi uzvišenog Allaha koji da kina da on la tufsidu ili la tufsidu kilaktu, ti smo došli, nemojte nered činiti po zemlji. Riječ fesad od glagola fesede je spomenuta u Kur'anu na brojnim mjestima, u različitim kontekstima i značenjima. Pa je spomenut fesad kao uništenje. I spomenut je fesad kao smrt. I spomenut je fesad kao nepokornost gospodaru. I spomenut je fesad po nekim tefsirima kao kaht. Kaht, to je sušne godine. I spomenut je fesad kao sihr. Misliš o tome? Znači, pa ta riječ može doći, ovisno u kom je kontekstu upotrebljena, gleda se, znači, njeno značenje. Pa ne mora, znači, uvijek imati ono spoljašnje značenje koje se misli nered, iako je i ubijstvo, i nepokornost gospodara, i sihr, sve to ulazi, jel tako, u značenje nereda, jer je nepokornost gospodara ozvođela, znači veliki, veliki nered. Ljudska duša je podložna fesadu. Ona voli fesad. Naročito ako kroz taj fesad, ona, znači, ima nekakve koristi. Naravno, ako na njenu štetu, to svako brzi. Ali ako kroz fesad ima nekakvu korist, to duša voli. I to valja suzbijati. To valja suzbijati. A to ne može suzbiti nego iman u stvoritelja zaođenja. Ne može se duši i njenim prohtjevima suprostaviti ništa nego iman. Ne postoji ta policija, ni ta vojska, ni taj zakon, ni ti režimi, niko na zemlji ne može se suprostaviti čovjekovim prohtjevima. Protivno, čovjek zna da će za određenu stvar biti kažnjen, da će biti, ležat će u zatvoru desetinama godina možda. I uradi ovdje. Opet uradi. Ne može to unutra suzbiti ništa. Može na ulici ga, može policija zaustaviti. Nećeš ući, moraš imati, ne znam, pod određenim uvjetima, samo i tako dalje. Ali fesad koji, znači, čovjek može napraviti i koji je, polazi, znači, iz njegove duše, motivi su, znači, njegove strasti ili želje da uradi nešto, ne može to suzbiti, znači, ništa osim vjerovanja u stvoritelja, a za uđen i u sudnji dan, jer čovjek kada je svjestan da će odgovarati za svoje postupke, onda i gleda, znači, vodi računa o svojim postupcima. A odgovornost, je tako, na sudnjem danu nije kao ovdje, limen il mulku li jom, lillahil wahid il kahar, kome danas vlast pripada, Allahu jednom jedinom, počinitelju svega, nema mita, nema mogućnosti da nekakve veze imaš, ništa, nego zašto si uradio, bit ćeš nagrađen, odnosno bit ćeš kazan. Pa je fesad, znači na zemlji, od najvećih zločina koje čovjek može činiti. Tako. I fesad kada čovjek čini sam on, sobom čini fesad, u pogledu sebe, to nije toliko problematično. Ako se samo taj fesad tiče njega i njegove vjere. Međutim, ako taj fesad prelazi na druge, a ovi su svakako prelazili. Kada
kaže se. Kaže, nemojte pesar činiti na zemlji, kažu šta? Mi red uspostavljamo. Čovjek uspostavlja red u samom, kada je u pitanju sam, jel, kao jedinka. Nego kada je u pitanju, znači, kolektiv muslimana, on svoj je u društvu. Fesad dolazi naročito do izražaja kod ljudi kada čovjek dobije vlast, kada postane dominantan, kada on postane negdje odgovoran, kada se on pita, kada ne može ništa bez njega. Tada čovjek pokaže, znači, ono što je njegovim prsima. Pa tada ljudi koji glume civilizaciju, glume napredak svih vrsta i boja, kulturu, pokažu svoje pravo lice. Pa i ta kultura i ta civilizacija, sve to ode pod noge kada ima priliku da siluje muslima od 8 godina i da je nakon toga zapali. Tad više nema ni kulture, ni civilizacije. To se suprostavlja tim vrijednostima koje ti učiš i u tvojim školama i, tako, i u tvojom društvu koje su vrednovane. Pređe preko toga. Ili ubiti muslimana i onda urinirati po njegovom tijelu i to snimati i postaviti na Facebook. Čime se tako, čega se pamet ne stidi, toga se, time se drugi ponose. Ili raditi nešto što liči tim zločinima, nered po zemlji sijati, zato što si ti tu dominantan i ti si tu, znači, nadmoćan i ti si tu jači i onda pokazuješ, znači, svoje pravo lice, pa fesad po zemlji, jeli, siješ. Kod nas muslimana nije tako. وَيُطْعِمُنَ طَعَمَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَيَسِيرًا. Hrane muslimani na hranom će približiti se svome gospodaru tako će što će hraniti miskina i siroče i zarobljenik. Zarobljenik došao da te ubije, ti ga umati, zarobljenik i nahraniš. A ovaj ga ubije i zapali ga i slika se i stavi na Facebook. To je razlika između dva ubjeđenja i dva vjerovanja. Koju ta imune pame, ala ubiji miskine, no jetime moje sira. Pa čak uz miskina i jetima spomenuti zarobljenik. Neće biti kakva nepravda učinja. Neće biti kažnjen na način kako ne se biti kažnjen. Neće biti kažnjen za ono što nije učinio. Biće oslobođen ako nije kriv. Ako je uhapšen, je li tako, bez ikakve osnove, nema čovjek veze sa nedjelima nekakvih, bit će oslobođen. I bit će mu plaćeno ono što treba. Došlo je iskoga, bi država me budavu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Muavije radijallahu anhu, da je poslanik sa osvrame rekao: إنك إن اتبعت عورات الناس أفسدتهم أو كدت أن تفسدهم. كاجي أكو بوديش تي أتكريبو لدسكي سرموتة и уходио и да би нешто друга откриво, каже ти си أفسدتهم. Ти си них покварио, чини си песарио тако. Evo, kitten tu vsidehum, ili si skoro pokvario. Jer u jednom društvu, kada ljudi tako pođu otkrivati sramote jedni drugi, sigurno da je to fesad i da se time, znači, kidaju međuljudski odnosi. Ojda kila lehum la tu vsidu fil ard. Nemojte činiti nered na zemlji svojim nevjerovanjem. I time što ćete podržavati nevjerstvo na bilo koji način. I time što ćete ljude odvraćati od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i od Kur'ana i od objave. Uzvišeni Allah prije što je poslao poslanika sallallahu alejhi ve selleme na zemlji je bio fesad. Nakon dolaska
islama uspostavljen red, nakon toga ponovo određeni ljudi, ovi ovdje konkretno, čine nered po zemlji. Wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha. I nemojte po zemlji nered činiti nakon što je na njoj red uspostavljen. Pa je dolazkom islama uspostavljen red i svako ko radi suprotno islamu, on čini definitivno nered. Čini nered na zemlji. Nemojte, znači, nered činiti time što ćete odvraćati ljude od islamu, muslimana, kao što su govorili. Le rađana ina medine, te le uhređane, le azumina, le dal. Voli Allahi na izzetu, voli rasulihi, voli mu'mini. Ako oni govore, kada se vratim u Medinu, sigurno će jaki i ugledni iz nje istirati ponižene i slabe, slabiće. Kažu uzvišenje Allah, ponos pripada snaga Allahu i njegov poslaniku i vjernicima. Ali ovi to ne kontaju, ništa oni ne znaju. Pa je nered na zemlji koga su činili munafici od najgorijih oblika nereda i onda još oni su to krunisali nečim drugim. A čim je to? Ko će mi kazati? Mubarek s desne strane. Malako da znam. Krunisali su ga riječima mi red uspostavljamo. Ajde da kaže, pa da kažu, jeste, činimo nered. Šta ćemo? Bićemo i bolji, ako Bog da. Da prizna, nego on kaže, ja red uspostavljam. Pa neredom, znači, isto su govorili predstavnici ovi naši komšija ovdje, kada je počela agresija ovdje, na isti način. Kažu, mi red na Balkanu uspostavljam. Ovim riječima, kaže, mi red na Balkanu uspostavljam. Kur'an je samo izbacio riječ Balkan da riječ, da bude šta to, općenito za sviju isto pravilo, da se ne odnosi na jednu zemlju. U protivnom, priča je jedna, po kur'anskom, znači tekstu govori onako kako kaže mi red na Balkanu uspostavljam. Jesi? Za tebe je nered red, zato što ti je srce šejtanstvo i ti si u stvari, je tako, insan u šejtanskom redu. Dobro. A ovo ukazuje koliko su godni kriteriji bili poremećeni da naziva nered uspostavljenim redom. Znači da su im srca bila crna od nevjerstva i od licemjerstva, pa da su znači smatrali nešto ružno dobro. Ela innehum humul mufsidune walakin la yash'urun. Naprotiv, oni su pravi svotljivci, ali to ne opažaju, ne osjećaju. Ovdje se kaže Ela. Ova čestica Ela, ona je za intibah, da privuče pozornost i pažnju slušatelja. Dok se kaže Ela u arapskom jeziku, odmah ti moraš uho pripremiti i svega se kotarisati što te ometa da čuješ to što dolazi. Jer nakon ti riječi dolazi nešto što je jako bitno. Jer ponekad imate tako riječ koje idu i onako su standardni nekakav govor koji čovjek mogao očekivati da tako nešto dođe. Ali kada dođe nešto, kao imam Zehebi, kaže u svojim dijelima, u svojim knjigama, kad kaže kultu, kaže. On kaže za sebe, ja kažem. On je nešto spomenuo i kaže, ja kažem. Kad imam Zehebi, kaže, ja kažem, imam Zehebi. U arapskom je Zeheb zlato. On je Zehebi zlato. I kad kaže, ja sam rekao kultu, Zehebi kaže kultu, zna i da je zlato. Nakon toga. Da su riječi zlatne i da ih ne možeš ničim platiti. Jer imam Zehebi, on sam kaže jednu rečenicu i tebe odmah glava presne boljeti. Zašto si prije toga čitao i nalazio na nekakve nejasnoće i probleme, kad kaže imam Zehebi kultu, to je dobro, kad to treba. To tražim, cijelo vrijeme to tražim. Jer poslije ti riječi dolazi nešto što je vrijedno. E i ovdje, naravno, riječi stvoriti razvojno su, jel, neuporedive, to definitivno. Kada kaže uzvišeni Allah Ela, poslije toga dolazi nešto što je bitno. Pa kaže Ela, innehum, nun sa teštidom, nun potvrde. Prvo je Ela došlo. Ovdje su došle, na četiri načina je došlo negiranje ovih njihovih riječi, koje su batil, da su oni šta?
ti koji redu spostavlja. Kaže se prvo ela, privučena pažnja. Potom se kaže inne, zaista. Inne hum, zaista su oni, zaista su oni. Potom se kaže oni, drugi put. Ela inne hum, hum, zaista su oni, oni, ti koji redu. Pa drugi put se ponavlja riječ oni da bi se ukazalo šta? Na njih, na taj belaj, na taj, znači, na taj virus koji je u muslimanskom tijelu koji zove munafikum. Pa se ukazuje, a može moglo reći inne hum. Inne hum, to su oni zamjenica. To su oni, nije potrebno inne humul mufsidun. Ne, inne hum, hum. Oni su zaista, oni su ti pravi i došlo je el mufsidun s određenim članom, znači da su ti mufsidi koji na zemlji čine pravi. Nisu bilo koji, nego određeni, znači koji čine pravi nered sa el. Jer jedan dio učenjaka kaže, kada dođe nešto u šerijetskim tekstovima sa el, to se odnosi na pravi smisao tog značenja. Pa kad se kaže el, el kufr, ili eširk, el širk, eširk, to se misli znači na veliki kufr, veliki širk, trebaš biti malo. Tako je šeho slavim te imenima pravilo jedno u vezi s tim. Iako to pravilo bi se dalo bi se pregovoriti, ako bi gledali po hadisima i tako dalje, dalo bi se pregovoriti, jer uzvišeni, jer došlo ovaj disposlanik, sam koga bih vam hakim, drugi neposlanik, sam sam kaže, isnetani minel kufri billah. Dvije su stvari od kufra u Allah. Minel sa određenim članom. Pa je spomenuo jednu od tih stvari da je vrijeđanje potomstva i porijekla i naricanje za umrlima. To nije kufr, bez razilaža među lemom koji izvodi čovjeka šta van. Međutim, ne bi smetalo kazati da u većini slučajeva kada dođe sa el, da to ima šta? Pravo značenje. E ovdje, znači, oni su ti mufsidi nakon koji nema mufsida, nema gori godine. Pa na četiri načina je uzvišen je Allah šta? Ovdje potvrdio da su oni šta? Lažovi u svojoj tvrdnju da su da neistinko. Ela innehum humul mufsidu. Te oni su pravi. I to je, znači ovo je sve došlo. Ela innehum hum el. Sve je došlo da im kao odgovor na njihovu tvrdnju da oni šta? Redu spostali. Znači, nije rečeno, nije tako nego. Znači, toliko je došlo da čovjek koji čuje da kaže ovo je gotovo. Znači, nemoguće je da pri njihovim djelima ima i najmanji nijet u činjenju reda. Pa su promašili, pa su mučtehini, pa imaju jednu nagradu. Imaju ništa. Jer su, znači, željeli nered na zemlji da uspostavili. I takav je Kur'an. Znači, na svaku neistinu odgovara i nije uzvišen Allah Kur'an, ništa propustio. Samo je stvar koliko ljudi poznaju Kur'an, koliko se drže Kur'ana i koliko želi da nauče o Kur'anu. I kolike su mogućnosti čovjeka. Pa ako je tako, tu memoriju što imamo, što mi je Allah dao, je tako. Ako se napuni pjesmama, sa koncerata raznoraznih i imenima igrača i gdje su rođeni, koliko su dobili, koliko su kom klubu prešli, završili i plaćeni, naravno da za Kur'an ima malo mjesta. Onaki na išao, ali oni ne opažaju. Oni ne opažaju. Kaže mu Kejsan, oni ne opažaju, ovdje je došlo, njima, oni su ovdje, pogrda je, spomenuti su pogrdu u kontekstu. Pogrda čovjeka treba pogrditi samo kad čini zlo i zna da čini zlo. Tad on zaslužuje pogrdu. U protivnom njegov postupak ćemo pogrditi i kazat ćemo to je neispravno. Ali on ne zaslužuje pogrdu on kao lik zato što on to ne čini šta? Svjesno, ne zna da je to, čovjek čini nešto što je zabranjeno. Čovjek ima zlati prsten, dolazi u džamiju, ima zlati prsten i stalno klanja prozor. Ima i takvi. I ono se, znate, 10 godina nikoga nije zaruku uzeo, rekao bi što bio ne možemo čovjek muškara sa zlatom. To bi postoji jasni hadisi od poslanika, sa da uzeo jednog dana zlato i svilu i rekao, kaže, ovo je zabranjeno muškarcima moga umeta, a dozvoljeno je žena. Pa ti ne bi nikako smije imati zlatom prstenu.
Ko te opomenuo? Jer zlatni, zlatni prsten ide samo sa mahramom. Kad ima šamija na glavi, ne zlatni prsten. Bez šamije ne ide. I čovjek kaže, slušaj, živi bio, to mene ne zanima. To je meni ovaj vjenčan, zaruka bila još, vjenčan i prsten. Ja to ne skidam. Ne znam šta kada bi bilo, kako onda je drugo. A sve dok čovjeka ne dođe zabrana, ne zaslužuje on pogrebu. Dobro, ovdje je njima rečeno da su oni i pogređeni su. Kako to da su pogređeni, a jesu onda oni znali da čine nered na zemlji? Postoji mogućnost da su znali u svojim dušama. A nisu to, znači, otkrivali i nisu očekivali da bi to moglo dojde do poslanika, da se to sazna što je u prsima. Jer to je najgora stvar što munafika ne možeš ničim definisati, odjeti što je u prsima, osim putem objave. Nema tog ni aparata, ni tog, niti poslanici to mogu od sebe kazati, osim znači nakon što im bude objavljeno i kazati. Ili da je Fesad od njih zaista, da ga smatraju da je to nešto dobro. Pa su, znači, onda ove kriterije poremetili koje smo govorili, to ukazuje, znači, na crnilo njihovih srca, odnosno koliko su bili u zabludi, jer su nepokornost poslaniku, sa ostalime, i izigravanje sa vjernicima smatrali, znači, dobri, smatrali dobri djelom. Walakin la yashurun. Walakin, ovo je za potvrdu isto. U arapskom riječi, walakin, kada dođe negacija, prije nje, nakon nje dolazi potvrda. Ako prije nje dolazi potvrda, nakon nje dolazi negacija. Walakin la yashurun, ali oni to ne opažaju, pa je ovo potvrda da su oni šta? Da su mufsidi, tako da čine nered, da čine nered na zemlji. Wa idha qila lahum aminu kema amana an-nasu qalu anu'minu kema amana as-sufaha ala innahum hum as-sufaha walakin la ya'lamun. A kada bude rečeno ovo, ako ne bude rečeno, isto je. Spominjali su prošle puta tako. Ko je taj koji im je? Ojda qila lahum la tufsidu fil ard. Govorili smo, ojda qila lahum, kada im bude rečeno, ko je ovdje, ko im je to rekao? O tome smo, znači, govorili i govorili smo, znači, tu prosti razređaj među profesirima u vezi s tim. Ovdje se su kaže, ojda qila lahum aminu kema amenen nas. Kao ne nukminu kema amenen subeha. Kada im bude rečeno, vjerujte kao što ljudi vjeruju, kaže, zar da vjerujemo kao što probaci vjeruju, oni su glupaci, ali ne znaju. Kada im bude rečeno, znači kome? Munafici. Kada im bude rečeno, vjerujte kao što ljudi vjeruju, znači povjerujte poslanika sa osrme i ono čime je došao, njegov šerijat, njegov vjerozakonik, i vjerujte u ono što vjeruju prvaci od muhađira i ensarija. Jer ne može, braćo, drugačije čovjek vjerovati, ne može njegovo vjerovanje biti ispravno, nego da vjeruje na način kako su oni vjerovali. Kaže uzvišen Allah u Kur'anu, فَإِنْ آمَنُ بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَكَدِ اِتَدَوْا. Ako budu vjerovali u ono u što vi vjerujete. Ko? Kome je Kur'an? Vrema sahaba. Ako budu vjerovali kao što vi vjerujete, oni su na uputu. Oni su na uputu. Znači ima, znači oni su bili mjerili. Pa vjerujte kao što ljudi, kao što ashabi poslanika, samo sami vjeruju stanovnici Medine, oni kažu, zar da vjerujemo kao što vjeruju glupaci. Pa su time nazvali ashabe poslanika, samo sami, tim ružnim imenom. Pa su to, oni su nazvali, oni nazvali druge ljude. Ovi benu Adem i ovi benu Adem. Ne ulazite sad u to, ovaj, oni smatraju vjernicima jakim, u redu. A ko je njih nazvao da su oni glupaci? Uzmišljam ja. Pa je razlika velika. Jer vi možete pogriješiti, ali druga tvrdnja ne može biti pogriješna definitivno. Postoji mogućnost da su ovo munafici govorili između sebe taj pričom. Pa je uzvišen je Allah otkrio poslaniku, sallallahu alaihi vseleme, i ashabima šta oni govore. Poslije mogu da tako kad sjednu, oni nam govore, vjerujte, znači, vjerujem, glupani, vjerujem, tako da vjerujem.
I postoji mogućnost ili točnost da nisu tako, jer to kada se kaže otvoreno, onda je to šta? Gotovo. On je sebe tada definisao i kazao ko je i šta je. Ali dok to govori tajno, znači, pa je onda to objavom, znači, je li, dostavljeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže mu Abbas da je ovo objavljeno u vezi Jevreja. Jer njima se je govorilo, vjerujte kao što vjeruju ljudi. Koji ljudi? Abdullah ibn Sa'd. On je bio židov, pa je primio islam. Znate njegovu priču islama. Kod Buhari u Sahihu zabilježen, kada je došao, tako. Pa primio islam kod poslanika. Kaže, Allah, kaže, ljudi, kaže, Jevreji su, kaže, čudan narod. Kaže, kada dođu, kaže, ja ću se sakriti. A ti pitaj me. Pa su ga pohvali najljepšim imenima. Kakav je Abdullah ibn Sa'd kod vas? Kažu, najbolji, sin najbolji, odabrani, sin odabrani. Znači, ovaj, kiša pohvale na njegov račun. Kaže, a šta ako ja vama kajem da on primio islam? Allah se otiče mu, da on bude u zabludi. Kad izišu kada izgoriš šehadet, pa kažu, taj, pa to je sin najgore. On je najgore sin najgore. U minuti mu mijenjaš, znači. Pa kažu, to je rečeno Jevrejima. Vjerujte kao što vjeruju ljudi, Abdullah ibn Selam, i oni Jevreji koji su sa njim zajedno i nakon njega primio islam. Oni kažu, za da vjerujem kao što glupaci vjerujem, znači to je drugi tefsir da se ne bi ajet odnosio na koga? Na Ehlul Kitab, nego da bi se odnosio na, ne bi na munafike, nego na Kitab, jer on konkretno u ovom slučaju na Jevreji. Ela innahum humu sufeha. Isto. Ela innahum hum e el sin. Es sufeha. El sufeha. Es sufeha. Isto je znači. Opet oni su kazali krupne riječi i opet uzvišeni Allah poriče te njihove riječi i pripisuje njima to što su kazali. Ovaj nedvojbeno znači da su oni ti koji su ljudi. وَإِذَا لَكُ الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعْكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. A kada se kada sretnu one koji vjeruju, kažu mi vjerujemo, a kada se odvoje sa svojim šejtanima, kažu mi smo s vama, mi se samo izigravamo, mi se samo rugamo. Šegu zbijamo. Kada sretnu one koji vjeruju, kažu vjerujemo. Znači, objavljen je povodom munafika. I ovaj ajet je znači vezan za munafika. A kaže se da je povod objave ovoga ajeta bio to što je Abdullah ibn Ubej u Saru bio jednog dana sa svojim jeranima, svojim družinom. Pa su prilazili njima Ebu Bekri, Omer i Alija. Pa kaže Abdullah svojoj družini, kaže, vidite, kaže, umirite se, kaže, ja pričam, vidite, kaže, kako će sad njima postupiti. Pa je došao Ebu Bekr, pa ga je uzeo za ruku, kaže, gdje si, kaže, jesi dik, šejh u Islamu, gdje si iskreni, šejh Islamu. Potom je uzeo Omara za ruku, kaže, a gdje si Omare, el kauju fidinihi, kaže, koji je jak, čvrst u svojoj vjeri, gdje si Omare, el faruk, onaj koji rastavlja istinu od neistine. Potom je uzeo Aliju za ruku, kaže, a gdje si ti, Aliđiću poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, predvodnik Benu Hašima. On kaže, Alija, kaže, Abdullah, kaže, boj se Allah, nemoj munafičiti. Sada, znači, u kome se radi, boj se Allah, nemoj munafičiti. Kaže, Allah, i kaže, nisam ti ovo rekao, nego kaže, što je moj iman kao i vaš iman. Istina mi. Na isti način, vjerujem. Pa su se, nakon toga, razišao i otišao. Pa je rekao svojim jedanima, kaže, ste vidjeli kako ja to odradio? Kaže, kada isetite, ovako, kaže, radite kao što sam ja uradio. Kaže, šta mislite o mom postupu? Cijente ga. Kaže, Boga mi kaže, dok si ti, kaže, među nama, neće nas snaći. Trebali smo kazati ništa dobro. E, dok si ti među nama, uhajno smo, u dobro smo. Dok si ti među nama, dok je glava, tako ni faka, naravno, jel, ni fak živi. Dok je glava tu blizu. Pa je otkriveno ovo muslima. Šta su govorili? Prije dolazka priča jedno, pa se dolazi do drugo. Gdje je, brate? Selam, šta ima? Jes dobar? Šta ima?
kazu iza leđa, tako. Smijala se vjernica. I slično tome. Nifak. Može ga čovjek imati. Pa možemo doći do deređe da, da ga izvede van okvira islama, možemo biti nifak koji ga nije izveo, koga je griješan. Ameli je tako onaj, onaj, u dijelima njegovim. Ali, tako, nifak ima tako svoje deređe i od nifaka je da čovjek, kada šta? Kada se provjeri da iznevjeri. Kada obeća da ne ispuni, kada priča da laže, kada se raspravlja, prelazi granice, vrijeđa, grubo. To su djela nifaka, ne izvede čovjeka šta? Van okvira islama. Tako znači da ismijavanje s jednom osobom zbog njega, ne zbog njegove vjere. Ko se smija zbog vjere čovjeka, on je rahmetu. To to. Znači, dok se ismijavaš čovjeka s njegove vjere, zbog vjere reči da se ismijavaš, i zato se kaže vrijeđati alima kao ličnost je grije. I to ulazi u velike grije. Ali vrijeđati alima zbog njegove vjere, to više nije samo grije. To više nije grije. Jer to čovjeka, znači, nije u pitanju više jedinka ličnost, nego u pitanju ko? Din, no tako, din pitanje je vjera. A ismijavanje sa vjerom je, znači, najstrožije zabranjeno. Innema nahnu mustehzi'un. Mi se samo rugamo, kažu oni. Kada se odvoje sa svojim šeitanima, kaže mi smo s vama. S onima koji razmišljaju, koji oni? Na jedan kalup od prilike, jel tako? Oni su, kaže mi smo s vama. Allahu yastehzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah njih izvrgava poruzi i ostavlja ih da u svome nevjerstvu umiraju. Allahu yastehzi'u bihim. Ovdje Allah se sa njima ismija. Misli se Allah ih kažnjava. Pa je nazvana kazna po imenu grijeha koga su čini. Šta je grije bio njoj? Ismijavanje. Pa je nazvana kazna koju će dobiti grijehom koga su šta? Koga su učinili. Ođezao sejeti, sejetu misluha. Ođezao sejeti, sejetu misluha, a nagrada za učinjeno loše djelo je ista kao ono što je djelo koje je učinjeno. Bude na isti, bude na isti način. Femen je teda alejkum, fa'tedu alejhi, vi mislima teda alejkum. Ko vas napadne i vi njega istom mjerom napadite, uzvratite. Pa je znači isto, znači kako? Napadneš tako bude uzvraćeno. Kako su oni ovdje napali ovaj na ashabe poslanika, sa osim nazvali ružnim imenima i smijavali sa njima, tako su dobili ovaj odgovor istu, jeli, kaznu. Omekeru, omekeru. Oni spletke čine, a Allah spletke pravi. Innehum je kidu ne kejda, o ekidu kejda. Oni spletke prave, a i Allah. Kaže, za sebe ja spletke pravi. Allah je uzvišeni spletke pravi. Dobro, kad mi kažemo da uzvišeni Allah ovdje da se izvrgava ih poruzi, da ih ismijava, da im spletke pravi. Zar to nije vid? Zar to nije pripisivanje gospodaru nešto što ne doliči? Da Allah neko je spletke pravi. Da se Allah s nekim ismija. Kažemo nije. To nije vid krnjavosti u Allahovim svojstvima. Rekao, nije shvatio kako su to svojstva pripisano. Tu krnjavosti nema. Uzvišeni Allah kada nekome pripremi spletu, ta spletka nema u sebi nepravde, nema zulum. Za razliku spletke ljudske. Pravi kome hoće spletku, mora biti nepravda. Dok je spletka, znači nepravda. Ali je kod uzvišenog Allaha to došlo kao produkt onoga što čini i u njegovoj spletci tebarak tala nema nikakve šta. Nepravde prema njim. Pa je onda i ta spletka potpuna, kao što su njegove imena i svojstva, znači nema u tome nikakve, nema u tome nikakve krnjavosti. Innema nahnu mustehzi'un, Allahu yastehzi'u bihim. Allahu yastehzi'u bihim. Allah nije porozum izvrgava, ovo se sa njima ismijava, nije ismijava, yukadi'un Allahe, wa huwa kadi'uhum.
وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا أُسَارَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Za munafike isto. Oni nastoje, pokušaju Allaha prevariti, Allah njih vara. A kada se dižu na namaz, dižu se lijeno. Da Bog da nije za to učin. Allaha malo spominje. Allaha malo spominje. Pa je to njihova svojstva, znači koja su došla u suri, sad spominuta, ista kao, znači na način, ovdje kao što spominje, u suri Bekare, jel, njihove te spletke koje čine i stale i nikada, znači, ne miruju od vjernika. I najgora skupina ljudi u jednom društvu s munaficima. Najgora skupina. Jer je drugo sve prepoznatljivo, zna se, niko se ne krije. Ali oni se uvijek kriju i znači oni su ti koji narušavaju harmoniju jednog društva. Fe jeskaruna min sehira Allahum. Pa se oni rugaju njima, onima koji daju zekat. A Allah se Allah se sa njima ruga. Njih izvrgava poruzi. Pa na isti način, znači, biva kao što su učinili, tako im je vraćan. Spomni malo, kjel bi od Musaleha od Ibn Abbas, radijallahu anhu, da je u ajetu o ila rekul ladine amenu, kalu amenna, kada sve to nekoj vjeruju, kažu i mi vjerujemo, da je to došlo u vezi sa munaficima Ehlul Kitaba. Kada bi se odvojili svojim šeitanima, svojim poglavarima, svojim vođama, svojim predvodnicima i prvacima, da bi im govorili, znači, da bi mi se ovako jeli, obraćali. Kažu, mi smo na vašoj vjeri, mi smo sa vama. A mi se samo ismijavamo sa Muhammedom i njegovim ashabima. Pa neki Ibn Abbas kaže ovdje da će biti u džehennemu, da će im biti otvorena vrata, da plivaju kroz džehennem do dženneta, jer se otvore vrata. Pa kada dođu do vrata, vrat će biti otvorena. Mislit će da će ući šta u džehennem. Jer ima, znači ima tumačenje predaja, tako da, od Selefa, da će biti ovaj فَطَلَعَ فَرَاهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ, pa će pogledati, pa će ga vidjeti u najdubinama, vidjet će u džehennem, kaže neki učenjaci, da će biti otvoren vjernicima prozor, da pogledaju, znači, u one koji su, da tako, završili u vatru. Allahu jestehziju bihim. فَلْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Isto spomenuto, znači, u Kur'anu, oni koji su vjerovali danas će se vjernicima podsmijavati, a na ugodnim divanima bit će nastaviti. Kako ste se vi smijali? Nama, tako se mi danas smijemo vama. Samo što je razlika velika između dva smijeha. I u rezultatu, znači, ti smijehova, jedni su u džennetu, drugi su u džennetu. Neki kažu da je ovdje u stvari ova prevara koja se spominje u strani uzvišenog Allaha njima, da je to da ih približava kazni postepeno. Oni misle da je on zadovoljan sa njima, jer im daje, a u stvari to im je put šta da budu približeni? Kazni. Da budu približeni? Kaznite. Došlo u hadisu, koga imam sujuti od cijene dobri mašeha bani mirodostojnim, da je poslanik sam rekao, kada vidite da uzvišeni Allah daje nekom od svojih robova nešto, a on nepokoran njemu, znajte, kaže, da je to isti drač, da je to postepno približavanje kazne. Daje uzvišeni Allah, on nepokoran. Što više nepokoran, više mu Allah daje. I onda ovaj sjedi tamo sa strane i kaže, majko mila, što ja ne bi mogao biti nepokoran? Što ja ne bi mogao biti nepokoran, pa da ja imam. I tu je
tu je ona razlika. Ljudi često pitaju i kažu, kako da ja znam zadesno nešto, jer mi to kaznalo iskušenje. Ako si na pravom putu i držiš se haka i istine i ideš utrtom stazom kojim su prije tebe prošli milioni vjernika, mu'mina pravi, od selefa pa nadalje, i sve što te snađe, to ti je iskušenje od Allaha da se trpiš da imaš nagradu. A ako ne ideš pravim putom, tebe ne treba iskušavati kao takvo. Jesi moraš prvo popraviti da bi ju iskušao, tako? Ideš krivim putem, to ti je kazna. Ne mora biti generalno pravilno, uzvišeno Allah najbolje zna. Međutim, ovaj razlika između onoga koji ide pravim putem pa ga nešto snađe, onoga koji ide stramputicom pa ga zadese nekakva iskušenja, naravno je razlika među njima. Tako i ovdje, ovaj hadis bilježi Imam Ahmed, bilježi na Tabarani, Ahmed Behi, gdje su ovdje šobri mali drugi, kada vidite čovjeka, tako, Allah nešto daje, a on nepokoran, znajte, kaže da je to šta? Polako ga približava čemu. Kazne. Približava ga, znači kazni, to je za nje još veće iskušenje. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِهُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Pa kada su oni zaboravili ono čime smo ih opominjali, mi smo im, kaže, otvorili kapije svakog događaja. Sve su dobro. I onda kada su se počeli radovati zbog toga što su dobili, ehaznahum, mi smo ih, kaže, iznenada zgrabili. Kaže, stvorite te banke od dana. I kaže, pa su svaku nadu izgubili i tako je zameten trag narod nebija. Dobija, ima, i onda još više se raduje, još više, da ja nisam dobar, ne bi Bog ovako davao, sigurno, ja moram da sam dobar, nešto plavo. I tako dalje. I onda na kraju čovjek završi kaznom, u tom takom završi, ništa to koristi neće. Ma agnanu malije, elekanu sultanije, ništa ti koristi, i to što se kupaju u svojim metak, što si imao vlast, ništa ti koristi neće. Na kraju, valja se vrati gospodara za ljudi i odgovara za ono što je čovjek živio. I kako se čovjek prevari lahko i da za ovaj bezvrijedni dunjalučki ovaj svijet, možeš gradiš, cijelog života radiš, imaš zgradu od 10 vratova, radiš, sve si uložio u njih. I dovoljno je samo 2 minute da to bude sve na zemlji. Potres. Ništa. Da se zbog. Pa čovjek ulaže u ovaj dunjalu, a da ulaže samo dio toga u svoj ahiret, jer tamo nema potresa. Nema nedaća, nema ničega. Tamo što uloži, imat će. Ovdje da bi napravio dvorac, koliko treba? Nemojte računati ove naše gigante, što je milijon, ostavite njih. Čovjek u džennetu da bi napravio dvorac, treba mu, znači, maksimalno 3 milijuna. Da sebi dvorac u džennetu. Kaže poslanik Salosebe u Hadisu, koga bi dažemo Tabarani, ko prouči suru kul huvallahu ehad 10 puta, Allah mu sagradi dvorac u džennetu. 10 puta kul huvallahu ehad proučiš, Allah ti sagradi dvorac u džennetu. 3 minute je puno za suru, ali tako, relativno sažetu suru. Kaže Omer, da ono kad to čuva, Allah uposlič, kaže, onda će, kaže, proučiti. Ako je to tako, neću da puno učiti. Pa kaže Omer, bit će puno dvoraca i sve ljepše bi ljepše. Pa ovi su jednici prodali svoj ahiret za dunjaluk. Ismijavajući vjernike. I tako im je, znači, završetak bio da ih uzvišen Allah pripremao za kaznu. Se ne stedriđu u min hajzu la ja'lemun. Odakle Allah približava čovjeka kazne, odakle on nije ne osjeti. I ne osjetiš da je taj put kojim si krenuo, da te Allah želi približiti kazni i da ti se udariš od teobe i od pokajanja, jer što čovjek više griješi, je tako, teže mu je doći do teobe i do pokajanja. Neki učenjaci kažu u ome komentaru ovoga ajeta, se ne stedriđu u min hajzu la ja'lemun, i mi ćemo im približavati kazni odakle ne znaju. Kaže, kad god učine grije,
Allah im da blagodat. Kad god učini grije, nova blagodat. Grije, zločin, nova blagodat. Više zločina, više blagodat. I da nakon toga nema nikakve više šanse. Toliko znači da pocrni, da mu srce bude za prekšićima i da mu završio svar. I onda dolazi da bude kažen na ne ovdje na dunjalu. Ode na dunjalu i dalje ti hodaj po RS-u. Tamo hodaj. Ali doćeš na mjesto gdje će biti kažen. Ovdje te možda niko procesuirati neće. Jer su krumpirani svi. Ovaj, potplaćeni ili većina njih. Ili jedan dio njih. Ajde, ima uvijek dobrih ljudi. Nije dunjalu loš. Međutim, ovdje se možeš proći, izvući. Tamo ne možeš sigurno. Pa koga, ko ovdje bude kažnjen za određenu stvar, bit će mu kazna tamo manja. I iskušan. Ali kome ovdje bude ostavljeno? Pa s toga čovjek ne treba braća, ako prolazi kroz kakva iskušenja, bilo kakve prirode, tamo da te trnu vode, da smatra to lošim za njega. Ne, to je sve na računa ahireta. Allah hoće ovdje da te očisti, da tamo nemaš put. A ahiretska kazna je bolnija kada je ljudi samo znam. Jemudduhum fi tugyanihim jamehun. To jemudduhum, Allah je uzvišen i ostavlja da im dug život. Ostavlja ih u njihovoj, znači, zabludi. Tako, innama numli lehum li jezdadu isma. Kaže, mi mu dajemo dug život da bi samo što više ovdje zdobili. Zašto je dat dug život i zdravlje? I zašto mu je dati mnogo para i dobro auto? Da bi mogao što više griješiti. Jer onaj ko nema para, ne može bila griješiti. Tako. Ni u kafanu ne može ući. Šta će ući? Nema ništa da popije. Tako. Da ne govorimo pitanje žena, pitanje drugih zločina. Ne može bez para. Pa ima i para, ima i auto, ima i mogućnost i transakcije da prima, ima i da kupuje karte i da putuje i da tamo negdje se čini dobio se. Da bi čovjek, znači što više, pa čovjek ne treba, zato sve je braću vezano za taj pravi put. Ako ideš pravim putem, imaš para, imaš dolaziti, samo znaj da ti je dobro, aha, blagodat, i kao gospodar tvoj da ti kaže, roba moj, ti si meni pokoran, ja ti dajem, pa nemoj ti uskrati drugima to što si dobio. Pa i onda je. Ali ako ideš krivim putem, sve što ti dobi se. Moj dijete si dobio, to ti je musibet i na neće. To će dijete na sudnjem danu biti, neće dijete zagovara za tebe. Neće biti čovjeku se, osim u tri slučaja, tako, nakon smrti, ne pišu mu se dobra djela, osim u tri slučaja, jedno je voledun salihun jed'ule. Dobro dijete koje ostaje da mu dovuči. Ni to dovo dijete ne činiti. Nego će reći, da Bog da je prijetio umrti. Da ostavi ovo što ima. Ovaj da se može, koliko je nije mogao čekati babu mu vlada, i on čeka, babu vlada 10, pa 15, pa 30, i nakon 40 godina gupi. Dosta više, ta stolca je, jel tako, nije ti dosadila, i ubije babu. Bilo je tako i babu iziđe napolje, ode babu, posjeti, a nije skoro. I ovaj sjedne na stolicu i zabrani babu ulazi. Poništi mu pasoš i ne može vam ući više. Nećete poštovati, jer nema pri sebi znači vjeru. A da ne govorimo to nakon smrti, da ćete dobiti. I kaže, mi im samo dajemo vremena, taj dug život, ostavljamo ih, kaže, da bi što više pogrezli u grijehu, fi tugyanihim, u svome nevjerstvu. Tugyan je od riječi tagao. I od toga isto tagut. Tugyan je kad čovjek pređe granicu. Pa je na neki način svako ima tog tagutstva pri sebi koliko je prešao granicu. Danas je poznato tagut da je to vladar koji ne sudi po Allahovom zakonu. Tagut u nama kad govori o tagutu, prvo govori svako ko se obožava ima Allaha. I prvo tu stavljaju šeitan, najveći tagut. Tako biva obožavan, sreć o tome. I u prelasku granice, jer je došlo od riječi, znači, jeli, onaj ko prelazi granice, da je, znači, nazvan tim imenom. Kaže uzvišeni Allah,
inna lima tagal ma'u. Amelnaku tilđa. Sur l'hab. Inna lima. I kaže, kada je i kada se voda preplavila. Prešla je voda šta svoju? Granicu, pa se izlila. Arapi kažu, tagal fesadul bilad. Fesad je učinio, fesad je taga, znači preplavio je države, područje, preplavio je, ne znam, gradove i tako dalje. Znači, pa je taguto te riječi, znači prelazak granice nečega. Je li tako? Pa čovjek ko odbije da sudi po Allahovom zakonu, zbog toga što je prešao tu granicu. Čovjek koji odbije da klanja, isto tako. I sve, znači, može ući u to značenje, nepokornost stvoritelju, a zaožel i prelazak, znači, granice u tom pogledu. Kaže se za Firauna, innehu taga, idheba ila Firaune, innehu taga, fekula lehu kaulen lejinen, lehu jete zekre u jahša. Idite vas dvojica kod faraona, on je taga, on je tagut. Zašto je bio tagut? Govorio, ene rabukumu leala. Fehašere fenada, fekale, ene rabukumu leala. Sakupio ljude sve na jedno mjesto i nakon toga im svima odzanio, kaže da znate samo da sam vaš najveći bog. Malim tulekum ilahem gajri, u drugom majetu se kaže. Kaže, ja ne znam da vi imate drugog boga mimo mene. Pa je, šta? Prešao, znači, tu granicu. Pa je prešao tu granicu, pa je tagut. Innehu taga. Pa ih uzvišeni Allah ostavlja, da im, znači, vremena, produžuje im život, da oni u svome tugijanstvu tom da lutaju i da, znači, nakon toga budu kažnjeni što većom kaznom, jame hun, da lutaju. U arapskom jeziku elama znači slijep. Elama je slijepost oči. A elame je slijepost srca. Elame je kad je srce slijep. A elama kada su oči slijepe. A ovdje se kaže u ajetu ti tugjani im ja'mehun. Da oni u svome nevjerstvu lutaju, ali su im u tom slučaju srca slijepa. Što je oči nisu problematiše. Šejh Ibn Baz nije smetalo što je bio slijep. On je šejh Ibn Baz. I ostaje tako da su njegda. Ali kada je srce slijepo, ne vrijede oči. Jer se vidiš po, se vidiš naopako. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Pa jer nisu oči slijepe, nego su srca slijepa koja su u prsima. Srca koja su šta? U prsima. Jer srce kada je slijepo, ne koristi ništa više. Čuo sam jednog savremenog učenjaka, daju. Iako se razlika uveliko od našeg prošlog prijatelja koji smo pričali. Kaže, tumači ovo, el kulub, el latifi sudur, srca koja su u prsima, on to tumači mozak koji je u glavi. Znaš što se dovodi srcem, gdje se voli o ajdima, tako da ljudi ne razmišljaju, srcima svojim ne razmišljaju, ne smrtaju. Kaže, ne misli se srce, misli se mozak u glavi. Da bi to nekako uklopio u šta? U nauku. Jer se mozgom razmišljam. Ne, neka se nauka uklopi u islam. To će biti bolje. Manje će kolati, kružiti. Uzvišeni Allah je tako rekao. Srca koja su u prsima. E sad da ti mjesto srca kažeš mozak, mjesto prsa kažeš lobanja, zato treba dokaz. Živio. To treba dokaz. Ulema tefsiri su tu, ulema ispred nas. Je li ulema tako, ako je ulema tako tefsira, ulema tako živi. U pravu su. Međutim, to treba jer Arab, Kur'an je došao i islam na arapskom jeziku. Jasnog, jasan, bez imalo nekakvih upakivanja, bez imalo nekakvih metaforičkih značenja, osim ako imamo dokaz za metaforičko značenje. Ali kad otvorimo mi vrata toj metaforici, onda možemo napraviti džumbus od Kur'ana i od Sunneta.
Svako tumači na način kao, ne, poslanik kada je došao, kada je rekao to i to, on je mislio na to i to. Poslanik sa osvijem kad kaže, izići će sunce sa zapada. Hadis kod Buharija, kod Muslima, tako da Buharija i drugi. Izići će sunce sa zapada. Kaže, to se, kaže, misli na zapadnu kulturu i civilizaciju. Sunce sa zapada. Ne misli se na sunce, hej, neće sunce okrenuti na opačke, ne može to. Nego misli se na šta? Izaće, pa poslanik naziva šta? Zapadnu civilizaciju sunce. Zapadnu civilizaciju sunce se naziva nešto što je vrijedno, što je kulturno. A ti sam kažeš da ta zapadna civilizacija ne vrijedi i da je ništa i nakon toga naziva sunce. Idi sa zapad. I kada to je pojava zapad i zelen. Ali imamo drugi belaj. Onda su nam vrata te obe zatvorene. Jer nakon izlaska sunca nema više te obe. Slobodno reći Francuzu i Japancu koji primi islam da nema potrebe da se džaba zahveti jer nećemo biti primljeni na te obe. Jer je poslanik rekao u hadisu, kod muslima u sahihu kaže Allah svoju ruku pruža po danju da se kaje onaj ko griješi noću i noću da se kaje onaj ko griješi danju, kaže i sve tako dok sunce ne iziđe sa zapada. A kad iziđe sunca sa zapada, kaže se u hadisu Ebu Hurajre kod Buharije kod muslima, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanha khayra. I to je došlo u Kur'anu. Jel mi je ti ba'du ajati rabbike, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanha khayra. Kad pojave se neki znakovi gospodara tvoga, bez razilaža među nemom, kako je protefsirano, kod Buharije u sahihu, to je izlazak sunca sa zapada. Neće koristiti jednom čovjeku vjerovanje, osim ako je prije toga vjerovao ili kao vjernik kako to uradio. Ali dok ti se svojim mozgom umiješaš i budeš čeprkat tamo gdje nije tvoje da diraš i da čačkaš i da kopkaš, iziješ izom van onoga što je ulema radila, atomska bomba u tekstu. A to živi, držiš se puta u Leme, samo uz u Lemu i nećete glava boljeti. Pa je to metaforičko tumačenje opasno, osim Allahu, dragi, ako ima dokaza njima, i ima takvi slučaj definitivno u šerijetu, međutim, za to mora biti dokaz. Ali to samo metaforički doći tumačiti, znači nikako, nego su srca, a prsa su prsa. I jedno i drugo poznato je Arapima bilo, i to godine nije, znači, nikada bila, jel, nikada nije bio predmet. Nestoće. I najgore što u tom slučaju rade to ljudi koji su ne Arapi i koji jako slabo poznaju arapski jezik. A da ne govorim da su nastapili na kakve uleme i poznao cijelog jezika, nema kam i ništa. Pa ne treba tumačiti arapski preko jezika. Zaobiđi engleski. Ulaike alladine štrau dalalete bil huda, fama rebiha tiđaratuhum oma kanu tedin. Oni su kupili zabludu za uputu ili prodali su uputu za zabludu i nije njihova trgovina uspjela i nisu bili upućeni. I ajet inša Allah teala povećamo kod našeg narednog druženja. Allah.